nekako smo mi zajednički došli do tog zaključka da je to jedan od mehanizama koji stoji na raspolaganju ovom predstavničkom tijelu, da formira privremenu istražnu komisiju koja bi ispitala stanje u pravosuđu i napominjem da ta istražna komisija ima mogućnost da obavi i javno ispitivanje ili javnu raspravu sa pozvanim nosiocima pravosudnih funkcija. Naime, izvještaj koji smo mi dobili od VSTV-a ne sadrži podatke i probleme koji su ključni za princip vladavine prava. Mi bismo htjeli da vidimo nosioce najviših pravosudnih funkcija pred tom komisijom i pred očima javnosti, naravno medija, i da ih pitamo pitanja koja se direktno odnose na sve ono što jeste problem u funkcionisanju pravosuđa ove zemlje. Svi smo mi stava da stanje nije dobro, da je ono čak šta više katastrofalno, ali postoje razlike u pristupu. Pojedini zastupnici su smatrali da nema dovoljno materijala za raspravu. Ja mislim da bi tačka o radu pravosudnih institucija morala da bude maltene stalna tačka dnevnog reda.